treba da ga čuvaju od kvarenja u moralnom i religijskom pogledu. Jer teže lečiti bolest nego čuvati se od nje. A ovi danas upravo to i žele, da razbole te mlade generacije. A ko će ih posle lečiti? Boga ti. Hvala. Izvinite što je bilo ovako, ali jedno se videlo, sitno slovo. Hvala. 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 Hv